Bela kuća je zvanična rezidencija i radno mesto predsjednika Sjedinjenih Država od 1800. godine kada je na toj dužnosti bio John Adams. Nalazi se na aveniji Pensilvanija 1600 u Vašingtonu. U ratu koji su američke snage povele zbog britanskih trgovinskih ograničenja, britanska vojska je 1814. zapalila Vašington i uništila veliki deo Bele kuće. U glavnom delu zgrade treći sprat pretvoren je u privatni prostor. Istočno krilo je namenjeno za prijeme i društvene događaje, a Jeffersonovi stubovi povezani su sa novim krilima. Tokom vladavine Harija Trumana ugrađene su čelične konstrukcije u zidove i sobe su preuređene. Rekonstrukcija koja je obavljena tokom vladavine Johna Kennedyja imala je za rezultat autentičniju Belu kuću koja je podsjećala na francuski ukus predsjednika Madisona i Monroea. Crvenu sobu je, na primjer, dizajnirao Francuz Stefan Budan, a angažovala ga je Jacqueline Kennedy. Ona je uz pomoć stručnjaka pripremila prvi vodič kroz Belu kuću. Novac od prodaje potrošen je za rekonstrukciju. Kennedyjevi su preuređenu Belu kuću javno pokazali tokom posete televizijske ekipe na dan zaljubljenih 1962. godine. Za posetioce Belu kuću je otvorio predsjednik Jefferson tokom svoje druge inauguracije 1805. i započeo je organizovanje tradicionalnih godišnjih prijema povodom Nove godine i 4. jula Dana nezavisnosti. To je i danas tradicija. Bela kuća je sinonim za američki politički vrh, ali i simbol moći jedne države. Fotografija njenog severnog dela nalazi se na poleđini novčanice od $20.